koji se način knjiže poslovni događaji. Poslovni događaji kod većine poslovnih subjekata knjiže se sukladno načelima dvojnog knjigovodstva. Dvojno, odnosno dvostavno knjigovodstvo, predstavlja način evidentiranja prema kojemu se svaki nastali knjigovodstveni događaj evidentira u istome iznosu na najmanje dva konta, pri čemu jedan konto duguje, a drugi potražuje istu vrijednost transakcije. Jednostavno knjigovodstvo uključuje knjiženje poslovnog događaja jednom u odgovarajuću evidenciju bez pripadajućeg protuknjiženja karakterističnog za sustav dvojnog knjigovodstva.